Ovih dana u Vojki se vrši prebacivanje fiksnih telefona na novu digitalnu mrežu koja je jedna od najmodernijih i omogućava pristup kablovskoj televiziji, IPTV i ADSL internet priključku. Predstavnici Telekoma su prezentovali ponude svog preduzeća u selu u kome imaju 1480 priključaka fiksnih telefona uz koje sada nude i servise sa internet brzinama od 10, 20 i 50 megabita protoka. Optiku imamo do svake kuće u ovom mestu. Najaktuelnije što Telekom pruža i nudi u ovom momentu svim građanima Srbije, pa i mestu Vojka, su aktuelni naši box paketi. U zavisnosti od potrebe građana, ponude u paketu su raznovrsne. Što se tiče ADSL ponude, interneta, također imamo sve brzine u ponudi, IPTV uslugu imamo, znači 100 kanala osnovnih sa promocijom 6 mjeseci po dinar. Korisnicima koji žele da vide našu tu posebnu IPTV uslugu. Konkretno, box paket već od 1749 dinara na mjesečnom nivou može za pružanje usluga da se stvori ta mogućnost do ovih paketa vezano za fiksni mobilni internet i televiziju koji se kreću od cene od 3499 dinara na mjesečnom nivou sa uključenim PDV-om u cenu. Građani su ovom prilikom mogli bliže da se informišu o uslugama, ali i da potpišu ugovore. Hoćemo da vidimo koliko bi to izašlo, pa bi ja i fiksni i mobilni, pošto ja imam 0,64, tako da bi to sve spojili, da vidimo koliko taj paket košta. Drago mi je da je to stiglo u našem mestu, da će ljudi u ovom mestu moći da kažem brže dolazimo do informacija, jer imali smo već duže vremena problem sa internetom. Na pitanje Vojčana da li će u predstavljeni paket moći da se uvrsti i kanal radio televizije Stara Pazova, nadležni iz Telekoma kažu da su pregovori u toku. To će nam sad biti jedan od prioriteta jer su se izrazili baš sa zahtevom da bi im to značilo mnogo da se uvrsti ta televizija u našu ponudu. Telefonska mreža u Vojki treba da bude kompletno digitalizowana do 10. jula.